Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da sve što Elmedin Konaković priča po svijetu nema veze sa Bosnom i Hercegovinom, Republikom Srpskom i Federacijom Bosne i Hercegovine, niti sa narodima koji tu žive, jer on iznosi samo lične stavove i mlati praznu slamu s ciljem da zaradi koji jeftini politički poen kod svojih sunarodnika. Konaković je najočitiji primjer pravog nasljednika politike muslimanske braće Alije Izetbegovića. U želji da se dodvori Sarajevskoj čarši, on uporno pokušava da bude veći od Izetbegovića, jer niti ima svoje politike, ni stava, a nije ni političar, istakao je Dodik, odgovarajući na pitanje Srne da prokomentariše obraćanje ministra inostranih poslova u savitu ministara Elmedina Konakovića na sastanku ministara spoljnih poslova pokreta nesvrstanih zemalja u Njujorku, gdje je iznio niz neistina o proteklom građanskom ratu u Bosni i Hercegovini. Dodik je rekao da ovaj politički spekulant pokušava privući pažnju birača i muslimana svojom politikom, jer je ni nema, pa onda pokušava da se održi na političkoj sceni ratno-huškačkim izjavama, širenjem neistina o Milorodu Dodiku, Aleksandru Vučiću, Republici Srpskoj i Republici Srbiji. Dino Konaković nije dostojan uopšte da sjedi u Njujorku i razgovara o bilo kojoj temi. On niti predstavlja Bosnu i Hercegovinu, niti iznosi usaglašene stavove legalno izabranih političkih predstavnika u institucijama Bosne i Hercegovine. Njegov nivo je Sarajevska mahala, gdje može do sutra da priča, veće i laže, a sve preko toga je krupan zalogaj za malog u pokušaju, ocjenjuje Dodik. On je dodao da je, kako je rekao, postalo suvišno komentarisati lika poput njega i davati mu na značaju, jer je riječ o nekom ko se uporno upinje da bude neko, a u stvari je obična narikača po bilosvjetskim destinacijama. Već odavno je u oblasti spoljne politike srušen ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Muslimanski predstavnici samostalno iznose stavove svojih partija i politike muslimanskog Sarajeva. Čini im se da su uspjeli nešto uraditi na početku, hvaleći se, kao što se hvali, kako drugi kažu, narkosaradnik Dino. Nama to odgovara, jer će upravo to pokazati koliko je Bosna i Hercegovina besmislena, a Dino, Helez i oni ranije uspješno to rade, istakao je Dodik.